Predlog odluke o rebalansu budžeta opštine Stara Pazova za 2022. godinu usvojen je danas većinom glasova odbornika Skupštine opštine Stara Pazova na sednici u Beloj zgradi, na kojoj je prisustvovalo 47 odbornika i odbornica. Na dnevnom redu našla su se izmene i dopune poslovanja više javnih preduzeća, Čistoća, opštinske stambene agencije, vodovode i kanalizacije, toplane i urbanizma. Kao sedmu tačku odbornici su razmotrili, a potom i usvojili predlog odluke o usvajanju programa kapitalnih investicija opštine Stara Pazova od 2023. do 2025. godine. Najviše ćemo sredstava izdvojiti za dogradnju objekta predškolske ustanove Poletarac, za rekonstrukciju i obnovu objekata Centra za kulturu u Golubincima, izgradnju Doma kulture u Belegišu, izgradnju parka u Novoj Pazovi, kao i dečijih igrališta na teritoriji opštine Stara Pazova, zatim izgradnju vrtića u Starim Banovcima, izgradnju pešačko-biciklističke staze Stara Pazova do autoputa E75, zatim rekonstrukciju i dogradnju objekta osnovne škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi, izgradnju atmosferske kanalizacije u delu Svetosavska i Patrijarha Pavla u Novim Banovcima, zatim izgradnju kanalizacije, odnosno kanalizacione mreže u Starim Banovcima, Novim Banovcima, Staroj Pazovi i Novoj Pazovi. Znači, to će sve biti finansirano iz budžeta opštine Stara Pazova. Među kapitalne investicije lokalne samouprave u navedenom periodu spada i finansiranje kanalizacione mreže u ostalim delovima opštine, rekonstrukcija Doma zdravlja u Staroj Pazovi, revitalizacija dvorca Šlos u Golubincima i izgradnja nove tehničke škole i trenažnog centra u saradnji sa kompanijom MTU. Današnjom sednicom Skupštine opštine formiran je i Savet za rodnu ravnopravnost za poboljšanje i unapređenje položaja žena, što opštinu Stara Pazova ubraja u retke lokalne sredine koje imaju ovo telo. Položaj žena podrazumeva i zdravstvenu zaštitu i socijalnu zaštitu i sva moguća prava koja su zapravo predviđena i propisana Ustavom i zakonima Republike Srbije, tako da ćemo svakako gledati da žene aktivno učestvuju u svim, dakle, aktivnostima i političkim i van političkim aktivnostima koje su isto tako važne za opštinu Stara Pazova. Sednici lokalnog parlamenta prisustvovao je i predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović sa saradnicima, koji je ovom prilikom informisao odbornike o radovima vezanim za nastavak i završetak vodovodne mreže u Vojki, kao i putne infrastrukture u celoj staropazovačkoj opštini.